Godinu dana od kada je prema prvobitnim planovima trebalo da bude završen, opština Prijepolje raspisala je javnu nabavku za projektovanje i izvođenje građevinskih radova na rekonstrukciji mosta u Šarampovu. Za 28 lica iz Prijepolja sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje dodeljeni ugovori o subvencijama za samozapošljavanje. U prošloj godini 36 žena iz Prijepolja prijavilo fizičko nasilje. Vidovdanska duhovna akademija u Domu kulture u subotu od 19 časova. Na dan srpske dijaspore većina Prijepoljaca i Prijepoljki kaže da bi bez pomoći rođaka i porodice iz dijaspore život bio mnogo teži. Ako nekoga pomogneš, onda će Bog pomoći vas. Za vikend toplo, temperatura do 30 stepeni. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Veljović. Godinu dana od kada je prema prvobitnim planovima trebalo da bude završen, opština Prijepolje raspisala je javnu nabavku za projektovanje i izvođenje građevinskih radova na rekonstrukciji mosta u Šarampovu. Procenjena vrednost javne nabavke je 180 miliona dinara bez PDV-a, odnosno 216 miliona dinara sa PDV-om. Otvaranje ponuda zakazano je za 17. jul, a rok za izvođenje radova je godinu dana od uvođenja izvođača u posao. Trebalo je, prema najavama predstavnika lokalne vlasti, da najstariji most u Prijepolju zasija u svom novom izdanju 1. jula 2018. godine sa obnovljenim kolovoznim trakama, pešačkim stazama sa obe strane, ogradom, novom rasvetom. Od kraja aprila 2018. most i dalje je raskopan i zatvoren za saobraćaj, čeka rasplet situacije. Godinu dana, od kad je prema prvobitnim planovima most trebalo da bude završen, opština je raspisala javnu nabavku za nastavak radova. Konkursna dokumentacija od 70 strana predviđa da izvođač za betonski most dužine 133 i širine 9,5 metara tehničkom dokumentacijom obezbedi projekat rušenja postojećeg gornjeg stroja i po potrebi obalnih stubova, projekat privremenog izmeštanja vodovoda za potrebe izvođenja radova i sanaciju trajnog rešenja vodovoda, projekat ojačanja postojećih srednjih stubova, izradu novih ili ojačanje obalnih stubova, sanaciju prilaznih saobraćajnica mostu i hidrotehnički projekat sa regulacijom korita reke Lim. Projekat saobraćajne signalizacije i opreme, izmeštanje i zaštitu telekomunikacione infrastrukture. Također će biti potrebno da izvođač radova predloži projekat osvetljenja mosta i potrebne geodetske i geološke radove. Rok za izvršenje ugovorenih obaveza ne može biti duži od 365 dana od uvođenja izvođača radova u posao, dok je nadzor dužan da izvođača u posao uvede 10 dana od potpisivanja ugovora. Neophodno je da je ponuđač u prethodnih 6 godina realizovao ugovore ukupnoj vrednosti od najmanje 360 miliona dinara bez PDV-a, koji se odnose na radove na izgradnji ili sanaciji drumskih mostovskih konstrukcija, od kojih minimum 2 mosta raspona preko 25 metara, da u prethodnih 6 meseci nije bio nelikvidan i da poseduje sve tehničke i kadrovske kapacitete. Prijepoljska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje potpisala je ugovore sa 28 nezaposlenih lica iz Prijepolja. Na nivou filijale u 4 opštine odobrene su 72 subvencije za samozapošljavanje i pokretanje sopstvenog biznisa. Subvencija za samozapošljavanje namenjena je nezaposlenim licima koji se vode na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, imaju završenu obuku za razvoj preduzetništva i žele da otpočnu sopstveni biznis. Među 28 novih preduzetnika i preduzetnica je i jedna osoba sa invaliditetom. Na spisku delatnosti koje nezaposleni žele da pokrenu ovim sredstvima su uglavnom zanatske radnje, prerada voća i povrća, kozmetički i frizerski saloni, ali i pružanje intelektualnih usluga. Želim da se bavim preradom voća i povrća. S obzirom da sam završila poljoprivredni fakultet, nisam uspela da nađem posao u struci. Eto, rešila sam da otpočnem neki sopstveni biznis i naravno ova sredstva, to je subvencije, će mi dosta doprineti, značiti otpočinjanju biznisa. Imam proizvodnju već nekih dekorativnih kutija i korpi za cveće i uzgred bi planirala pravo da otvorim, sam planirao u stvari da pravo otvorim i cvećar. Otvorio sam firmu jednočlani DOO, Altatron DOO, firma će se pretežno baviti
računarskim programiranjem, IT consultingom, uslugama povezana sa IT sektorom, serviranje računara, komunikacione opreme, usluge povezane sa štampanjem, sa printanjem medija, uglavnom sve delatnosti koje su širi dijapazon delatnosti povezan sa IT sektorom. Proizvodnju voća i povrća i pakovanje. Najbolje mi ide pasterizacija borovnice. Čim stigne zimnica, to su paprike, onda poslije idu ajvar, ide ajvar, ide paprika, idu džemovi od šljiva, ide tu paprika u palac i kisela paprika. Otvorila sam knjigovodstvenu agenciju za vođenje poslovnih knjiga. Preuzimam posao od majke koja planira da ide u penziju. Nadam se da će dobro poslovati i sredstva planiram da iskoristim za novu opremu, kompjutere, štampače. Dodeljena sredstva su proizvod realizacije programa samozapošljavanja po raspisanom javnom pozivu od februara, koji je u celosti u iznosu od 14,6 miliona dinara finansira Nacionalna služba za zapošljavanje. Na nivou filijale pozitivno su rešena 72 zahteva, 7 u Priboju, 13 u Novoj Varoši, 22 u Sjenici i najviše 28 u Prijepolju. Ova subvencija podrazumeva jednokratna sredstva u iznosu od 200.000 dinara za ostala nezaposlena lica, 220.000 za viškove zaposlenih, odnosno sada ta kategorija nezaposlenih, i 240 je za osobe sa invaliditetom. Njihove obaveze su da u roku od godinu dana, od dana registrovanja, uredno izmiruju obaveze po osnovu obaveznog socijalnog osiguranja i na taj način ova sredstva ne vraćaju, već su to bespovratna sredstva. Prema rečima Ane Pejović, kroz realizaciju programa i mera aktivne politike zapošljavanja, Nacionalna služba za zapošljavanje je od početka godine pomogla da se zaposli oko 400 lica na nivou filijale, od čega najviše u Prijepolju 193 osobe. Prema podacima Centra za socijalni rad, u Prijepolju je u prošloj godini bilo evidentirano 173 žrtve nasilja, od kojih je 98 iz kategorije punoletnih osoba. Većina žrtava nasilja bile su žene, njih 68. Broj prijava porodičnog i partnerskog nasilja tokom 2018. godine povećan je u odnosu na 2017. za 45 slučajeva. Većinom su žrtve bile žene, a nasilnici bračni ili vanbračni partneri. Ukupno je u 2018. godini fizičko nasilje pretrpelo 36 mladih, odraslih i starih žena. Isti broj žena prijavio je i psihičko nasilje. Seksualno i ekonomsko nasilje Centar za socijalni rad nije evidentirao u prošloj godini, ali je evidentirao broj izrečenih hitnih mera prema nasilnicima od strane policijskih službenika i nadležnog suda. Tako su u prošloj godini policijski službenici izrekli 32 mere privremenog udaljenja učinioca iz stana, a sud 16. Meru privremene zabrane učiniocu da kontaktira žrtvu nasilja i prilazi joj, sud je izrekao 25 puta, a policijski službenici 79. Ove mere uvedene su novim zakonom o sprečavanju nasilja u porodici, koji je usvojen u novembru 2016. godine, a stupio na snagu 1. juna 2017. godine. Zakonom je, pored hitnih mera, uvedena i obaveza prijavljivanja nasilja, procena bezbedonosnih rizika, specijalizacija nadležnih profesionalaca, obavezna koordinacija i saradnja službi, uspostavljanje jedinstvene i centralne evidencije podataka o nasilju u porodici, kao i kaznene odredbe u slučaju neprimenjivanja ili opstruiranja primjene zakona. Svojim rješenjima zakon je trebalo da ispuni standarde koje je postavila Konvencija Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja prema ženama i nasilja u porodici, koju je Srbija ratifikovala krajem 2013. godine. Programom poslovanja preduzeća regionalne sanitarne deponije Banjica za 2019. godinu predviđeno je da je za rad preduzeća neophodno 4 miliona dinara godišnje. Po 1 milion iz svojih budžeta trebalo bi da izdvoje opštine Prijepolje, Priboj, Nova Varoš i Sjenica. Usvajanjem predloga programa poslovanja na sednici Skupštine, opština Prijepolje finansiraće sa milion dinara ovo preduzeće.
Svrha osnivanja preduzeća 2013. godine bila je da ono preuzme sve aktivnosti oko rešavanja problema upravljanja otpadom za opštine Prijepolje, Priboj, Nova Varoš i Sjenica. Za nešto manje od 6 godina, koliko preduzeće postoji, vidljivih rezultata u rešavanju problema otpada nema. U samom programu poslovanja ovog preduzeća stoji da je prvi korak u konačnom rešenju problema upravljanja otpadom zahtev koje je preduzeće predalo u novembru prošle godine Ministarstvu zaštite životne sredine da finansira izgradnju transfer stanice koja će omogućiti transport otpada iz opština regiona Banjica u regionalni centar Duboko dok se ne izgradi regionalna deponija Banjica. Jedini trenutni zaposleni u ovom preduzeću je direktor Ljubenko Vasiljević, na čije se troškove zarade u ovoj godini planira potrošiti nešto više od 2 miliona 700.000 dinara, odnosno mesečno oko 230.000 bruto. Da bi preduzeće normalno funkcionisalo, u programu stoji da je neophodno zaposliti radnike mašinske, građevinske, pravne, ekonomske ili druge struke. Preduzeće neće ostvarivati sopstvene prihode sve dok se ne izgradi deponija i preduzeće počne da obavlja svoju delatnost, a do tada je neophodno da se preduzeće finansira od dobijenih subvencija. Navedeno je u programu poslovanja regionalne sanitarne deponije Banjica. U osnovnim školama širom Srbije objavljeni su konačni rezultati male mature, a danas i u subotu osmaci će popunjavati listu želja za upis u srednju školu. U tri prijepoljske srednje škole ove godine mesta ima za 350 đaka. Mali maturanti ove godine test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, uradili su na nivou prošlogodišnjeg. Matematika, čije je polaganje pomereno za 2 dana zbog krađe testova i njihovog objavljivanja na društvenim mrežama veče uoči polaganja, urađena je za čitav jedan bod bolje u odnosu na prošlu godinu. Najlošije znanje ove godine osmaci su pokazali na kombinovanom testu iz fizike, hemije, biologije, istorije i geografije, gde je prosek bio oko 11 poena. U naredna 2 dana đaci će popunjavati listu želja, a donja granica bodova za upis ove godine smanjit će se u odnosu na prošlu godinu za 0,8 poena. Upis u srednje škole planiran je za 8. i 9. jul. Mesta u tri prijepoljske srednje škole ima za 350 učenika, od njih 406 koliko ih je završilo 8. razred. Ove godine Prijepoljska gimnazija upisaće 110 đaka, 2 odeljenja jezičkog smera što je 60 đaka, 1 odeljenje prirodno-matematičkog smera od 30 učenika i odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku koje upisuje 20 đaka. Mesta u tehničkoj školi ima za 120 đaka, 1 odeljenje od 30 đaka 4. stepena na smerovima mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje i elektrotehničar računara i 2 odeljenja 3. stepena od po 15 đaka na profilima elektroinstalater i elektromehaničar za termičke i rashladne uređaje. I ove godine tehnička škola upisuje odeljenje smera modni krojač po dualnom modelu obrazovanja. Ekonomsko-trgovinska škola upisaće i ove godine 120 đaka, 1 odeljenje smera finansijski administrator i ekonomski tehničar od po 30 đaka, odeljenje od 30 đaka profila trgovinski tehničar i kombinovano odeljenje od po 15 kuvara i konobara. Povodom Vidovdana Srpska pravoslavna crkva, eparhija Mileševska i crkvena opština Prijepolje priređuju svečanu Vidovdansku duhovnu akademiju u subotu 29. juna u Domu kulture. Vidovdansku duhovnu akademiju će otvoriti episkop Mileševski Atanasije, a besedit će protojerej Stavrofor Darko Pejić, arhijerejski namjesnik Bjelopoljski. U kulturno-umetničkom programu učestvovaće hor Car Dušan Silni iz Berana, crkveni hor Sveti kralj Vladislav iz Prijepolja, kulturno-umetničko društvo Doma kulture, guslari i frulaši. Vidovdan je praznik posvećen velikom učeniku knezu Lazaru i mučenicima stradalim u Kosovskom boju 1389. godine. Početak Vidovdanske duhovne akademije u Domu kulture zakazan je za 19 časova. Ulaz je slobodan. Dan srpske dijaspore obeležava se na Vidovdan 28. jun, a statistički podaci pokazuju da u inostranstvu živi i radi oko 4 miliona osoba poreklom iz Srbije. Svedoci smo da veliki broj naših sugrađana i sugrađanki odlazi trbuhom za kruhom, pa za razliku od broja stanovništva Srbije, broj onih u dijaspori stalno raste. Leto je vreme kada većina njih ipak dolazi u posetu svojim porodicama u rodnom mestu.
Podaci Republičkog zavoda za statistiku kažu da u Srbiji živi 6,2 miliona stanovnika, u Republici Srpskoj 1,2 miliona, u Crnoj Gori 182 hiljade stanovnika, a gotovo 4 miliona građana i građanki Srbije danas je u rasejanju. Najveća dijaspora je u Sjedinjenim Američkim Državama, gde je oko 650 hiljada osoba poreklom iz Srbije. Kada je reč o Evropi, najviše ljudi iz naše zemlje ima u Nemačkoj, 450 hiljada, pa u Austriji 300 hiljada, dok je u Švajcarskoj skoro 200 hiljada osoba poreklom iz Srbije. Ne postoje tačni podaci koliko je Prijepoljaca i Prijepoljki u inostranstvu, ali podatak da je opština između popisa 2002. i 2011. godine izgubila 4.475 stanovnika govori u prilog tvrdnje da se iz godine u godinu taj broj stalno povećava. U kojoj meri oni pomažu svojoj rodbini u Prijepolju? Dosta, ja imam brata u Švedskoj, pomaže mi, sestru u Nemačkoj pomaže, sin mi u Nemačkoj pomaže mi, ja sam prezadovoljna. Mnogo više i više nego što treba. Kako ko, a slab. Sve zavisi, slab. Većina pomaže, kao Brodarevo. Brodarevo je znači najjača ti se ovdje u ovoj opštini, da kažem, humanitarnost i će svoje familije, znači jedan drugo pomažu, ali ovdje u Čarši to slabo. Pa nemam nikoga u inostranstvu, a malo teže da pomažu. Naš kraj je inače poznat po tome da pomažemo svoje i tako. Ako nekoga pomogneš, onda će valjda Bog pomoći i vas. Dosta Boga, dosta. Da nije inostranstvo drugo. Slabe plate, penzije, posla nema i tako. Pomaže, sve u mogućnostima. Neko je izgubio taj osjećaj i ne javlja se familija, ne da pomaže. Sve to tu je. Sve zavisi od slučaja do slučaja. 99% ljudi koji su u dijaspori pomažu svoje rođake, jer trenutno situacija je takva da moraju pomagati. Jer imate porodicu gdje imate četvoro ljudi, jedno je u dijaspori, a ono troje što je ovdje ne radi ni jedno. Znači ono četvrto, htjelo ne htjelo, mora davati. Prema podacima Svjetskog ekonomskog foruma, Srbija je po takozvanom odlivu mozgova na najvišem mjestu u Evropi. Prosječna starost migranata je 34,7 godina, što ih čini znatno mlađima u odnosu na ukupno stanovništvo Srbije, koje je u proseku staro 42,2 godine. Kartu u jednom smeru najčešće kupuju medicinske sestre i tehničari, vozači, kuvari i gerontodomaćice, ali i oni sa višom i visokom školom, pre svega lekari, stomatolozi, ekonomisti, arhitekte i fizioterapeuti. Ipak, podaci govore da građani i građanke Srbije u dijaspori najčešće rade takozvane teške poslove. Muškarci su obično zaposleni na građevini, a žene na poslovima održavanja, dok su mnogi zaposlenje našli i u proizvodnim firmama. Alo, taksi! Gradski halo taksi. Brzo, tačno, sigurno i profesionalno. Od 21. juna do 4. jula u S-Commerce marketima. Volim dobro u ljudima aronija i jabuka marmelada 400 g 99. Kupina kašasti voće i nektar 60% voće 750 ml 199. C-kafa 200 g 169. Prvog dana vikenda očekuju se kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom i temperatura do 28 stepeni. U nedjelju toplije i bez padavina, minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 30 stepeni. Za sljedeću sedmicu meteorolozi najavljuju uglavnom sunčano sa mestimičnim pljuskovima i grmljavinom, dok će temperatura rasti i do 33 stepena. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Godinu dana od kada je prema prvobitnim planovima trebalo da bude završen, opština Prijepolje raspisala je javnu nabavku za projektovanje i izvođenje građevinskih radova na rekonstrukciji mosta u Šarampovu.
Za 28 lica iz Prijepolja sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje dodeljeni ugovori o subvencijama za samozapošljavanje. U prošloj godini 36 žena iz Prijepolja prijavilo fizičko nasilje. Vidovdanska duhovna akademija u Domu kulture u subotu od 19 časova. Na dan srpske dijaspore većina Prijepoljaca i Prijepoljki kaže da bi bez pomoći rođaka i porodice iz dijaspore život bio mnogo teži. Ako nekoga pomogneš, onda će valjda Bog pomoći vas. Za vikend toplo, temperatura do 30 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Želimo vam prijatan vikend. Ostanite uz naš program.